Preseljenje svih kragujevačkih sudova koji su donedavno funkcionisali na nekoliko različitih lokacija u Palatu Pravde predstavlja značajan iskorak u njihovom radu. Nov savremeno opremljen objekat građanima omogućava da na jednom mestu, brzo i sa što manje troškova, obave sve poslove koji su u nadležnosti institucija koje su u njemu smeštene. Ova zgrada, kao što smo malo pre već prilikom obilaska svi kazali, ima oko 1000 prostorija, 24, ako ne 25.000 kvadrata, više od 100 sudnica, klasičnih sudnica i sudnica kabineta. Sve sudnice su opremljene najsavremenijom tehnikom koja omogućava uz naš vredan rad ostvarenje svih faktora koji su bitni za ostvarenje onog ideala kojeg zovemo suđenje u razumnom roku. Resorna ministarka Maja Popović je ovom prilikom podsjetila da je Ministarstvo pravde počelo izgradnju ovog objekta avgusta 2018. godine sa ciljem da omogući zaposlenima u pravosuđu grada Kragujevca najbolje uslove rada, ali i da razvija i unapređuje odnose između pravosudnih organa i građana koji koriste njihove usluge. Ova prelepa zgrada, koja je jedna od najreprezentativnijih pravosudnih zgrada u Srbiji, a možemo slobodno reći i u regionu, ne samo da ispunjava sve protokole sigurnosti i bezbednosti, već zadovoljava i sve estetske i tehnološke standarde. Pravosudni organi smešteni u ovom objektu nadležnosti za područje na kojem živi oko 2,5 miliona građana Republike Srbije, pa će uslovi koje ovaj novo izgrađeni objekat nudi omogućiti da imamo lakši pristup pravdi, a samim tim i veću efikasnost pravosuđa. Tokom sprovođenja ovog projekta, kako je naglašeno, uspostavljena je odlična saradnja sa lokalnom samoupravom, koja je ustupila parcelu od 2 hektara i obezbedila neophodnu infrastrukturu. Ovo je objekat koji će poslužiti svakako gradu Kragujevcu na ponos i na diku. Ovo je objekat kojim ćemo moći da se pohvalimo svuda. Kada imate odgovornu državu, kada imate odgovornog predsednika, onda ima u budžetu Vlade Republike Srbije dovoljno sredstava da ovakav jedan objekat može da se izgradi. Opet, sa druge strane, kada imate gradonačelnika koji domaćinski vodi grad, onda i grad može da pomogne ono što je do njega, da infrastrukturno i komunalno opremi ovu parcelu da bi ovakav objekat mogao da bude u potpunosti funkcionalan. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić je u novoizgrađenoj Palati pravde u Kragujevcu još jednom ukazala na značaj reforme pravosuđa i pozdravila izmene Ustava Republike Srbije koje su građani podržali na referendumu. Bez istinske reforme našeg pravosuđa, bez nezavisnih sudija, odgovornog i efikasnog sudstva i tužilaštva, osim lepote, ova zgrada našim građanima neće značiti baš ništa. I zato je bilo važno da dok stvaramo bolje uslove za rad pravosudnog sistema i svih u pravosudnom sistemu, obezbedimo i da ljudi u sličnim zgradama širom Srbije i u ovoj zgradi mogu da rade svoj posao na najbolji mogući način, odgovorno i po savesti, ne zazirući ni od koga i štiteći samo i isključivo građane, red i zakone naše zemlje. Unapređenje infrastrukturnih uslova i druge normativne aktivnosti Ministarstva pravde koje će biti realizovane u narednom periodu usmerene su na jačanje vladavine prava u našoj zemlji.